uglavnom ne razumijemo. Mi mislimo, vjera je klanja. Klanja, dobar je klanja. Dobar. A vidite šta kaže poslanik naš voljeni. Vidite, slušajte. Nemojte kaje procjenjivati vjeru kod ljudi po tome da li klanjaju ili posti. Nemojte po tome. Pa vi znate, čovjek sad klanju, sad laži priča. Kaže poslanik, slušajte, ovo je hadis pejgamberov. Kaže, već ako procjenjujete ljude kakvi su vjernici, gledajte da li kada govore lažu. Da li kad preuzmu neku obavezu, da li je ispune? Slušajte sad šta kaže dalje poslanik. Da li tog čovjeka napusti bogobojaznost kad mu se ponudi dunjaluk? Jel razumijete? Pa jel nama vođa Kur'an? Jel nam Kur'an ima? A otkud onda korupcija u našem društvu? Jel nam Kur'an? Ne, mi imamo samo veće Kur'ana. Mi nemamo Kur'an u životu. Mi imamo Kur'an na polici i ponekad ga zbog večeri Kur'ana skinemo s polici. Da li ga napusti bogobojaznost? Razumiš ti? Čovjek je na džumi. Čovjek je na bajramu. Na namazima je. Ali da te operiše, jara nemoj, kaj ne mogu, moraš da često maraka. Ili ne znam ja, znate vi gdje sve stanuje korupcija kod nas? Svuk. A mi smo, šta smo mi? Mi smo musli? A, muslimani smo mi. Mi smo muslimani. I kaže dalje poslanik, gledajte ljudsku vjeru po tome kako se ponaša čovjek kad je u pitanju njegov lični interes. Lični interes. Vidite, čovjek za lični interes neće da ide u džamiju. Neće, kaj neće, ja u džamiju imam ujo u prvom safu. Dok on tam ima, ja neću. Jel tako? On bi razbio džemat, on bi srušio džamiju, on bi uništio državu samo radi ličnog zadovoljstva. E ja sam takima rekao, vidite, kad dođeš kod interniste doktora, sjedi onaj mujo što radi njega ne ideš u džamiju, uhodniku na klupi, nemoj ići, vrati se. Reci, neću ja vola ni doktoru, vidi onoga muje, pesina, došao, onda sjedi. Jel se neko vratio? Nije. Zašto? Zato što mi uglavnom razumijevamo da se sav naš život smjestio između rođenja i smrti. A nije tako. Nije tako. Mi kad umremo, tek se probudimo. Ovo je sve san. Ko su najbolji ljudi? Oni koji žive vjeru.